Evo da malo proširimo priču, Split isto, pa mislim, više se nećemo morati stiditi reći da, da državom vladaju, s dvama najveće vladaju Makerum i Bandić, nego Puljak i Tomašević, što ipak puno ljepše zvuči. Yeah. Znači, drugi krug u Splitu će biti, kao što smo rekli, najzanimljiviji. Apsolutno. Možda čak i u povijesti. Znači, ti ne misliš da će se glasovi, da će se Kerumovi glasovi i glasovi ostatka desnice Domovinskog pokreta i tako dalje jednostavno preliti HDZ-u. U čemu vidiš tu Puljkov potencijal da izvojeva konačnu pobjedu? Pa ovak, znači, ono što smo, ti si spomenuo tako, su ankete u biti sve njemu davale ono u drugom krugu da on dobiva i Keruma i ovoga Vicu. Tako da, ono, vjerojatno će, mislim, lako je moguće, mislim, to biračko tijelo koje je raspršeno poslanim kandidatima nije uniforma, neki kandidati su prvi put tu, dakle, to nije njihovo standardno biračko tijelo, da se razumijemo, to su ljudi koji su ono, oni su im najsimpatičniji, a vjerojatno je Puljak druga preferencija i onda događa se on prolazi i kao onda je to više bitka kontra HDZ, odnosno kontra Keruma, ne. Tako će se na taj način to postavljati. Ali sad, ono, opet, koliko će tu uspjeti Puljak uzet na ovim svojima, ćemo vidjeti. I koliko će uspjeti HDZ, kažem, znači HDZ može svakako računati na Keruma, na Domovinski pokret nisam baš siguran. Da. Ja bih ti prije rečio oni ostati doma. Ne hoće izaći za HDZ. Ne znam jel znate ko je zamjenik, jedan od zamjenika Puljaku je Bojan Ivošević. Tako je. Aktivist. Bojan Ivošević je aktivist kojeg znam. I to je dečko koji da je u Zagrebu vjerojatno bi bio ono Možemo, ne? Tako da je to isto... Dobro, mada je on dole žestoko protiv Možemo u Splitu. Zbog to su te bile svađe ovdje. Ajmo maknuti svađe, ajmo pustiti svađe. Ajmo pričati o nakupljenim frustracijama. Ne? Ja mislim da je to i Puljak koji se tamo, koji su bili ko stranka u skupštini i koji su morali, ono, ti kad si mali u skupštini, to je, ja mislim, da je vjerojatno najveća frustracija na svijetu. Je. To je veća frustracija nego kad si u parlamentu. Mali u skupštini velikog grada, to je baš stranje. Da, tako da. Ne možeš ništa. Tako da i Bojan i Puljak, mislim, da im je puna kapa i njihovoj ekipi i da je sad ono da vide da je trenutak, da je to i...